Dame i gospodo, uvaženi predsjedniče Vlade Sjeverne Republike Makedonije Zaev, predstavnici Vlada Crne Gore i Sjeverne Makedonije, zaista mi je danas bilo posebno zadovoljstvo da ugostim kolegu Zaeva i članove njegove Vlade i da im poželim dobrodošlicu ovom prilikom u Crnoj Gori. Vjerujem da će se kolega Zaev složiti kada kažem da je zajednička sjednica bila veoma uspješna. Ne samo zbog konstatacije međusobnih prijateljskih i bliskih odnosa, nego i zbog konkretnih razgovora, predloga koji će biti dalji temelj naše saradnje. Upravo su potpisana 4 sporazuma između dvije države u oblastima zaštite životne sredine, zdravstva, unutrašnjih poslova i razmjene zaštite tajnih podataka. Pored toga, razgovarali smo o načinima kako da valorizujemo potencijale saradnje, da iz njih proizađu konkretni benefiti u oblastima koji su vitalni za naša društva. Prije svega, potencirali smo naša zajednička strateška opredeljenja i vrijednosti, kao zalog budućnosti koja podrazumijeva našu evropsku i evroatlantsku perspektivu. Crna Gora i Sjeverna Makedonija su zemlje koje dijele ove vrijednosti i koje ih i njeguju i promovišu kao jedini način dugoročne stabilnosti ne samo napretka naših zemalja, nego i regiona kojem pripadamo. Kao zemlja koja je na čelu pregovora sa Evropskom unijom, svakako smo istakli vrijednost evropske integracije i značaja koju ona ima za ukupne reforme i transformaciju naših društvenih sistema. Crna Gora se zalaže i nada se da će Sjeverna Makedonija uskoro početi pregovore sa Unijom i spremni smo da prenesemo sva svoja znanja i iskustva kao što to radimo na planu evroatlantske integracije. Upravo kada je u pitanju pristupanje Sjeverne Makedonije u NATO, Crna Gora je na raspolaganju u svakoj fazi da pomogne i olakša taj proces našim makedonskim prijateljima i dočeka je kao 30. članicu alijanse. Razvijanje ekonomske saradnje također bila tema naših razgovora, koja može da bude dodatno razvijena kao i u oblastima saobraćaja, poljoprivrede, stvaranja šansi za mlade, kulture, prosvjete, nauke i odbrane. Biznis forum koji je danas održan u Podgorici je u ovom kontekstu pospješio ovaj segment naših napora i radit ćemo na tome da njihovi potencijali budu iskorišćeni. Uvaženi predsjedniče Zaev, naši ministri su dotakli sve segmente saradnje i potencijala za njihov razvoj. Uvjeren sam da će to dovesti do konkretnih novih rezultata. Sarađujemo u okviru berlinskog procesa i agende povezivanja, a bilateralni odnosi i saradnje u tome imaju važno mjesto. Današnja sjednica je tome dala novi podstrek i optimizam. Ja se radujem i posebno cijenim što je ovo prva istorijska sjednica dvije vlade u Crnoj Gori. Istovremeno, želeći vam još jednom dobrodošlicu u Crnu Goru, predsjedniče Zaev, želim da vam čestitam vama, vašoj vladi i vašoj zemlji na potpisivanju Prespanskog sporazuma za dobro vaše države, za dobro regiona u cjelini i pokazali ste i da na Balkanu, kada je dijalog osnovni pristup, može doći do rešenja najkomplikovanijih odnosa među zemljama regiona. Čestitam vam još jednom na tom velikom iskoraku i dostignuću vaše zemlje i vaše vlade.